اطلب العلم اخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم اخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل اماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل اماما عاش في العلم دهورا ودهور. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Zahvala pripada Allahu Jalla Še'nu, jednom i jedinom, gospodaru svih svjetova. I neka je salavat i selam na Allahovog poslanika, njegovu časnu porodicu i sve plemenite ashabe. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala odlikovao je znanje nad neznanjem i učene nad neznalicama. Oni nisu i nikada ne mogu biti isti, a u tome je velika pouka za razumom obdareni. Svi ljudi složni su da je onaj koji zna bolji od onoga koji ne zna i u tome se niko ne bi trebao razilaziti. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala poručuje nam: قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ إِنَّمَا يَتَذَكَّرُ أُولُو الْأَلْبَابِ. Reci, zar su isti oni koji znaju i oni koji ne znaju, samo oni koji pameti imaju, pouku primaju. Znanje, kada se spomene u tekstovima objave Kur'anu i Sunnetu, pod tim se podrazumijeva šerijatsko znanje, znanje koje čovjeka približava Allahu i udaljava ga od vatre, znanje o Allahu, njegovom poslaniku sallallahu alaihi wasallam i vjeri Islamu. Jalla še'nuh istakao je veliki stepen kojim je odlikovao učene. Kaže subhana: šehidallahu ennehu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilm. Allah svjedoči da nema drugog Boga osim njega, a i meleki i učeni. Pa je zajedno sa svojim svjedočenjem spomenuo svjedočenje meleka i učenih, što je velika počast za učenjake. I kaže Jalla še'nuh: يَرْفَعِ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ. I Allah će na visoke stepene uzdignuti one među vama koji vjeruju i kojima je dato znanje. Učenjaci su najbogobojazniji od svih ljudi. Kaže subhana: innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama. Allaha se doista boji od robova njegovih učeni. Uvišeni Allah povjerio je emanet vjeri, a to je najveći emanet učenjacima, pa kaže: fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Pitajte učene ako ne znate. Bileže Buhari Muslim od Muawije ibn Abi Sufjana radijallahu anhu da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: men yuridi Allahu bihi khayran yufaqihu fi d-din. Kome Allah želi dobro, poduči ga propisima vjere. A iz toga se razumije da onaj koga Allah ostavi kao neznalicu, kao džahila, da mu ne želi dobro, da nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva toga. Bileže Ahmed, Abu Dawud, Tirmizi, Ibn Mađe, Ibn Hibban i drugi lancima prenoslaca da Uthmana ibn Abi Saude, a u rivajetu Kethira ibn Qajsa, da je rekao: sjedio sam sa Abu Darda'om radijallahu anhu u mesđidu u Damasku. Pa je došao neki čovjek i rekao: o Ebu Derda, došao sam ti iz daleka, došao sam ti iz Medine, grada Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam, zato što sam čuo da prenosiš hadis od Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam i nisam došao radi druge potrebe. Ebu Derda radijallahu anhu na tomu reče: doista sam čuo Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam kako kaže: man seleka tariqan yatlubu fihi ilman, seleka Allahu bihi tariqan min turuqil jannah. Ko krene putem na kojem traži znanje, Allah će ga doista usmjeriti ka putu od puteva koji vode u džennet. وَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ لَتَضَعُ أَجْنِحَتَهَا رِضًا لِطَالِبِ الْعِلْمِ. Doista meleki prostiru svoja krila od dragosti pred onim koji traži znanje. وَإِنَّ الْعَالِمَ لَيَسْتَغْفِرُ لَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ وَالْحِيتَانُ فِي جَوْفِ الْمَاءِ. Za učenjaka traže oprosta i oni koji su na nebesima i na zemlji, pa čak i ribe u morskim dubinama. وَإِنَّ فَضْلَ الْعَالِمِ عَلَى الْعَابِدِ كَفَضْلِ الْقَمَرِ لَيْلَةَ الْبَدْرِ عَلَى سَائِرِ الْكَوَاكِبِ. I doista je prednost učenjaka nad pobožnjakom kao prednost punog mjeseca nad ostalim zvijezdama. وَإِنَّ الْعُلَمَا وَرَثَةُ الْأَنْبِيَاءِ. I zaista su učenjaci nasljednici vjerovjesnika. وَإِنَّ الْأَنْبِيَاءَ لَمْ يُوَرِّثُوا دِينَارًا وَلَا دِرْهَمًا وَوَرَّثُوا الْعِلْمَ فَمَنْ أَخَذَهُ أَخَذَ بِحَظٍّ وَافِرٍ. A vjerovjesnici doista nisu nasljedstvo ostavili ni dinare ni dirheme, nego su ostavili znanje, pa ko uzme za znanje, uzeo je za veliki udio u nasljedstvu. Ovaj hadis je, inša Allahu ta'ala, hasan, dobar,
iako u senedu, u lancu prenosilaca ima određene slabosti, vjerodostojnim ili dobrim smatrali su ga mnogi učenjaci poput Hafida ibn al-Mulaqina, al-Haythamija ibn al-Džauzija ibn Hajara al-Sahavija, al-Zajla'ija, šeha al-Albanija i drugih. Bileži Buhari od Uthmana ibn Affana radijallahu anhu da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Najbolji među vama je onaj koji nauči Kur'an, a zatim druge podučava njemu. Ovo se ne odnosi prvenstveno na one koji nauče Kur'an na pamet i druge podučavaju harfovima i slično, nego na one koji nauče Kur'an, nauče njegova značenja i propise, a zatim druge podučavaju tome. U što ulazi i izučavanje sunneta Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer je nemoguće cjelokupno razumjeti Kur'an bez proučavanja sunneta, Allah najbolje zna. Bileži ima Muslim od Ebu Hurere radijallahu anhu da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: Men salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila al-jannah. Onaj ko krene putem na kojem traži znanje, Allah će mu radi toga olakšati put ka džennetu. Wama ijtama'a qaumun fi baytin min buyuti Allah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakinah wa ghashiyatuhum ar-rahmah wa haffatuhum al-mala'ikah wa dhakarahum Allahu fi man 'indah. Inika da se nije okupio narod u kući od Allahovi kuća, to jest u mesdžidu, u džami, učeći Allahovu knjigu i izučavajući je međusobno, a da se na njih nije spustio smiraj, obuhvatila ih milost, meleci okružili krilima, a Allah ih spomenuo kod onih koji su kod njega. To jest uzvišeni Allah ih kao vid počasti spomene kod najbližih meleka. Jedan od temeljnih načela islamskog vjerovanja kojeg zastupa ehli sunna wal jama'a, spašena skupina, jeste uvažavanje učenih ljudi, učenjaka, uleme. Šejh Abdurrahman Sa'di rahimehullahu ta'ala je rekao: "Vajedinuna lillahi bihtirami al-ulama'i al-hudat." I oni se približavaju Allahu uvažavanjem učenjaka koji su na pravom putu. To jest pripadnici ehli sunneta približavaju se uzvišenom Allahu tako što uvažavaju učenjake i poštuju njihovu svetost. Bileži Hafiz Khatib al-Baghdadi u dijelu Al-Faqih wal-Mutafaqih od Ibn Abbas radijallahu anhuma da je rekao: Onaj ko uznemiri učenjaka, takav je doista uznemirio Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. A onaj koji uznemiri poslanika sallallahu alaihi wasallam, takav je doista uznemirio Allaha azza wa jal. Imam Abu Amr al-Auza'i rahimahullahu ta'ala je rekao: Za nas su ljudi islamski učenjaci, a svi mimo njih nisu ništa. A Imam Sufjan al-Thauri je rekao: Kada bi faqih, učenjak, bio na vrhu brda, on bi sam bio džemaat, spašena zajednica. Hafid ibn Abdil Bar, rahimahullahu ta'ala, navodi u svom dijelu Jami'u Bayan al-Ilmi wa Fadlih od Tavusa ibn Kaysana, rahimahullahu ta'ala, da je rekao: Od sunneta je da uvažavaš i poštuješ učenjaka. Kada je jedan od učenjaka bio spomenut kod imama Ahmeda ibn Hanbala, rahimahullahu ta'ala, dok je ležao, on je ustao i rekao: Ne dolikuje da se neko od dobrih ljudi spomene, a ja se nalazim u ovakvom položaju. Bileži Buhari i Muslim od Ibn Abbas radijallahu anhuma da je rekao: Godinu dana sam pokušavao da upitam Omera radijallahu anhu o jednom ajetu, ali nisam smio iz strahu poštovanja prema njemu. Pogledajte kako su ashabi Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam uvažavali učenjake među njima. Navodi Hafiz Khatib al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala u dijelu Al-Faqih wal-Mutafaqih od imama Abu Hanife i Šafije rahimahum Allah da su govorili: Ako faqihi i učenjaci nisu Allahove evlije na dunjaluku, onda Allah doista nema evlija. I navodi od Sufjana ibn Ujajne i ibn Ulejje rahimahum Allah da su govorili: Ljudi najvećeg stepena su oni koji su između Allaha i njegovih stvorenja, to jest vjerovjesnici i učenjaci. I navodi od Sehla ibn Abdillaha Testurija rahimahullahu ta'ala da je rekao: Onaj ko želi da pogleda kako su izgledala sjela vjerovjesnika, neka pogleda u sjela islamskih učenjaka. Prenosi Hafid ibn Abdilbar u dijelu Al-Jami' od Hasan al-Basrija rahimahullahu ta'ala da je rekao: Najbolje osobe koje je sunce obasjalo su oni koji traže hadis, koji izučavaju hadis s ciljem Allahovog lica, to jest kako bi stekli najveću džennetsku nagradu, a to je gledanju Allahovo plemenito lice. Zato su prve generacije ovog ummeta ulagale velike napore u sticanju znanja. Neki su čak dovodili u opasnost svoje živote, zdravlje i imetke kako bi saznali i naučili o Allahove vjeri ono što nisu znali. Bileži imam Ahmed ibn Hanbel u Musnedu da je plemeniti ashab Ebu Ejub el Ansari radijallahu anhu otputovao iz Medine do Misra
do Egipta kako bi se sreo sa Ukbetom ibn Amirom radijallahu anhu, jer je čuo da prenosi od Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam hadith kojeg on nije znao. Slično je uradio i Džerir ibn Abdillah radijallahu anhu putujući mjesec dana kako bi čuo jedan hadis kojeg nije znao, iako je lično čuo mnogo hadisa od Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Bileži Khatib al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala u dijelu Rihletu fi talab al-hadith. Lancem prenoslaca do Amra ibn Abi Salame da je rekao imamu Abu Amru al-Auza'iju rahimahullahu ta'ala: već 4 dana boravim sa tobom, a nisam od tebe čuo osim 30 haditha. Imam Auza'i mu na to odgovori: podcjenjuješ 30 haditha za 4 dana. Doista je Džabir ibn Abdillah radijallahu anhu kupio jahalicu i iz Medine otišao do Misra kako bi čuo jedan hadis kojeg nije znao od Ukbe ibn Amira, pa se zatim vratio, a ti podcjenjuješ 30 hadisa za 4 dana. Alqame i Esved, dva poznata učenika ibn Mas'uda radijallahu anhu, iz Kufe su otišli u Medinu kako bi slušali hadise od Omera i Ajše radijallahu anhuma. I takvih primjera u životu prvih generacija ima zaista mnogo. I navodi Hafiz al-Khatib od imama Malika rahimahullahu ta'ala da je rekao: čuo sam Sa'ida ibn Musayjeba kako govori: dane i noći znao sam putovati samo radi jednog haditha. I bileži Abdurrazzaq u Musannefu od ibn Shihaba Zuhrija rahimahullahu ta'ala da je rekao: niko nije obožavao Allaha s dobrim dijelom poput znanja. Izučavanje šerijatskog znanja bolje je i vrednije kod uzvišenog Allaha dželle še'nu od svih vrsta dobrovoljnog ibadeta, ali ako se poprati iskrenom namjerom i primjenom u praksi. Bilježi Khatib al-Baghdadi u dijelu al-Faqihu al-Mutafaqih od Ebu Hurere radijallahu anhu da je rekao: da naučim jedno poglavlje i znanja o naredbama i zabranama draže mi je nego 70 bitki na Allahovom putu. I bilježi od Hasan al-Basrija rahimahullahu ta'ala da je rekao: da naučim jedno poglavlje i znanja i onda podučim jednog muslimana draže mi je nego da imam čitav dunjaluk pa ga podijelim na Allahovom putu. A Hafid ibn Rajab rahimahullahu ta'ala spominje u dijelu Warathatul Anbiya također od Hasan al-Basrija rahimahullahu ta'ala da je rekao: ne postoji ništa što je Allah stvorio da je uzvišenije kod Allaha i veće nagrade od izučavanja znanja, ni hađ, ni umra, ni džihad, ni sadaka. Bileži ibn Asakir u dijelu Tarihu Dimešk od imama ibn Shihaba Zuhrija rahimahullahu ta'ala da je rekao: izučavanje sunneta bolje je od 200 godina ibadeta. I bileži imam Darimi u sunenu od imama Sufjana Thaurija rahimahullahu ta'ala da je rekao: nema dobrog djela koje je bolje od traženja znanja, ali ako se traži sa ispravnom namjerom. A slično tome je rekao i Bishr ibn al-Harith, kao što je zabilježio al-Khatib u dijelu Šerafu ashabi al-Hadith. Navodi Hafiz Khatib al-Baghdadi u dijelu al-Faqihu wal-Mutafaqih da je neki čovjek rekao Ebu Miđlizu dok su izučavali poglavlja iz fikha i sunneta: zašto nam ne proučiš jednu suru iz Kur'ana? A on mu je na to odgovorio: ja nisam od onih koji smatraju da je učenje Kur'ana bolje od onoga što mi radimo. To jest razumijevanje Kur'ana bolje je od samog učenja, iako je i za učenje Kur'ana pripremljena velika nagrada. Spominje Hafid ibn Rajab u dijelu Warathatul Anbiya šerhu hadithi Abi Darda da je imam Jahja ibn Abi Kathir rahimahullahu ta'ala rekao: prisustvovanje na predavanjima o šerijatskim propisima i izučavanje Kur'ana je kao obavljanje dobrovoljnog namaza. A Hafid al-Khatib navodi od Mutarrifa ibn Shikhira rahimahullahu ta'ala da je rekao: znanje je bolje od dobrih dijela. Zar ne vidite monarha koji po čitavu noć čini ibadet, a zatim osvane čineći širk? Bileži imam Ad-Darimi od Sufjana Thaurija rahimahullahu ta'ala da je rekao: ne znam da ima djelo bolje od traženja znanja i njegovog pamćenja za onog kome Allah hoće dobro. I bileži od Hasana ibn Saliha rahimahullahu ta'ala da je rekao: doista su ljudi potrebni ovog znanja radi njihovog ahirata, kao što su potrebni jela i pića radi njihovog dunjaluka. Navodi imam Ebu Bekr al-Bejheqi u svom dijelu Al-Medhal da imam Šafija rahimahullahu ta'ala rekao: ne postoji nakon izvršavanja farzova dijelo koje je bolje od traženja znanja. Bi rečeno, pa čak ni džihad na Allahovom putu, a imam Šafija odgovori: pa čak ni džihad na Allahovom putu. I spominje Ibn Muflih al-Hambeli u dijelu Al-Furu' da imam Ahmed ibn Hanbel rahimahullahu ta'ala rekao: traženje znanja je najbolje djelo, ali za onog koji je ispravne i iskrene namjere. Pa je bio upitan: a kako da učini svoju namjeru ispravnom? Reče: neka naumi da bude ponizan prema ljudima i da od sebe otkloni neznanje. I rekao je: sa znanjem se ništa ne može porediti. Upitao je Ibrahim
Ibn Hani, imama Ahmeda, kao što navodi Al-Khatib, šta ti je draže, da sjedim po noći i prepisujem znanje ili da klanjam dobrovoljne namaze? Pa je Ahmed rahimahullahu ta'ala rekao, kada prepisuješ znanje, tada učiš propise svoje vjere, meni je to draže. Zato se prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, Iza marortum bi rijadi l-đenne, farta'u fiha. Kada budete prolazili pored džennetskih bašći, sjedite u njih. Pa su ashabi upitali, a šta su to džennetske bašće? Reče hilaku zikr, halke u kojima se spominje Allah. Ovaj hadis su zabilježili imami Ahmed, Tirmidhi, Ebu Ja'la i drugi, a lanac prenosilaca je daif, slab. A u drugoj predaji, koja je također slaba, kod imama Taberani Mu'jamu al-Kabiru stoji da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio da su to skupovi na kojima se izučava znanje. Abdullah ibn Mas'ud radijallahu anhu tumačeći ovaj hadis je rekao, što se mene tiče, ja mislim da se po tim ne podrazumijevaju skupovi na kojima se pričaju priče, nego skupovi na kojima se izučavaju šerijatski propisi. I za kraj bilježi Hafiz ibn Abdilbar رحمه الله تعالى وديلو جامع بيان العلم وفضله ودمر ابن عبد العزيز داي rekao ako si u mogućnosti budi alim učenjak, ako to nisi u mogućnosti onda budi učenik, a ako i to nisi u mogućnosti onda ih barem ne mrzi, to jest ne mrzi učenjake i učenike. I bilježi od Hasan al-Basri رحمه الله تعالى داي rekao porani kao učenjak, to jest budi učenjak, ili kao onaj koji traži znanje, ili kao onaj koji sluša učene, a nipošto ne budi onaj četvrti, jer ćeš tako propasti. Hafid ibn Abdilbar, rahimahullahu ta'ala, pojašnjavajući ko se smatra onim koji će propasti, kaže, to su oni koji iskazuju neprijateljstvo prema učenjacima i oni koji ih mrze. Isto se odnosi i na one koji ih ne vole, jer su takvi od onih koji ih mrze ili su blizu takvi i u tome je propast. Allah najbolje zna.